الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Puštanje supruge je dva puta nakon čega se ona ili lijepo i pravedno zadržava ili joj se uz dobročinstvo razvod daje. Ovo je dio ajeta o kome smo govorili u našem prošlom predavanju. Potom uzvišeni Allah dželle kaže: "Ola yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa yakhafa an la yuqima hudud Allah. Fa in khiftum an la yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bih. Tilka hududullah fala ta'taduha wa man yata'adda hudud Allah fa ulaika humuz zalimun." A vama nije dopušteno uzimati bilo šta od onoga što ste im darovali, osim ako se njih dvoje plaše da neće Allahove propise izvršavati. A ako se bojite da njih dvoje Allahove propise neće izvršavati, onda im nije grijeh da se ona otkupi. To su Allahove granice, pa ih ne prekoračujte. A oni koji Allahove granice prekoračuju, to su pravi nepravednici, to su pravi zulumčari. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَنْ تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُهُنَّ شَيْئًا إِلَّا أَنْ يَخَافَ أَنْ يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ. Nije vam dozvoljeno da uzimate ništa od onoga što ste dali suprugama. Ovo je uzvišeni Allah azza wa jalla obraća se muževima. Nije dozvoljeno mužu da uzima nešto od vjenčanog dara koga je uručio svojoj supruzi, želeći joj tako nanijeti štetu. Jer je to ružno ophođenje prema ženama. Jer čovjeku teško pada da mu neko njegovu imovinu otuđuje. Naročito na nepravedan način. I to je suprotno riječima uzvišenog Allaha za ođel: "Uaširuhunne bil ma'ruf." I lijepo sa njima živite. Lijepo živite sa ženama. Suprotno tome. I praksa poslanika, sa osrem, je tako, ukazuje na lijep suživot. Jer ne može se odgojiti porodica i ne može se odgojiti generacija u porodici u kojoj nema sklada, nema suživota. Problema ima svugdje i problema će biti. I od problema niko pobjeći ne može, to definitivno. Međutim, to nije u koliziji sa lijepim suživotom. Ne mora značiti ako supružnici imaju međusobnih problema, većih ili manjih, da ne može biti lijep suživot među njima. To nije oprečno. Tako. To nije neizvodljivo. Problemi se pojave s vremena na vrijeme i gledaju supružnici da ih liječe i da ih riješe na najadekvatniji način, najbezbolniji način, a između toga žive lijepo. I takav je život. I tako je činio naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa bi se obhodio prema ženama na lepši način. Kupao se sa ženama iz iste posude. Natjecali se ko će zagrebiti vodu. Drugi put se utrkuje sa svojom suprugom. Ashabe pošalje da idu naprijed, a on se utrkuje sa Ajšom radijallahu ta'ala anha, kako došao ovdje iskod mama Ahmeda, vjerodostojno predanje. Pa je u tom pogledu bio primjer. Čak je imam Ebu Ja'la zabilježio u svome musnedu sa dobrim lancem prenosilaca. Da je Ajša kazala: "Donijela sam poslaniku, sallallahu sallam, hranu, a on je bio kod Seude.
Seuda bint Zema, žena poslanika, samo sam. Pa sam kazala joj, jedi. Hariz se zvala hrana, ili tako nekako. Pravi se od mesa, koje se iskuha, pa se nakon toga dodaje brašno u to. Vrsta hrane koja je bila poznata u njihovo vrijeme. Pa kaže, jedi. Kaže, neću. Kaže, ili ćeš jesti, ili ću ti, kaže, lice namazati. Pa nije htjela, kaže, pa sam uzela i lice. A kaže, poslanik, između mene i nje sjedi. Pa se, kaže, nasmio. Kad sam ja to radila, nasmio se. Pa je uzeo, kaže, svojom rukom i stavio njoj u ruku, kaže, sad joj vrati. Kaže, pa mi je vratila. Pa smo čule, kaže, napolju da Omer radijallahu anhu kaže, ja Abdullah, ja Abdullah, doziva sina Abdullah, gdje si Abdullah? Kaže, pa je rekao poslanik, sal sve misleći da će on ući kod njega, ustanite, kaže, oba dvije, kaže, i operite svoje lice. Kaže, Ajša, od tog dana sam, kaže, kod mene Omer nešto posebno. Kad sam vidjela, kaže, kako ga poštuje poslanik, sallallahu alaihi sallam, kaže, Omer je za mene nešto posebno. Pa je poslanik, sallallahu alaihi sallam, takav bio u svojoj porodici. I primjer, jel tako, njegovog ophođenja su, jel, brojni, lijepi ti primjeri. Za razliku od ljudi koji dolaze nakon toga, kada bi mu se desilo slično tome, Allah zna što bi se u porodice dešavao. Tako. Bilo bi požara, bilo bi tekbiranja. Ima hadis da treba, kad vidite požar, da treba tekbirati. Ibn Sunni je zabilježio u svome dijelu Amelu Lijome u Lejle. Kad vidite požar, kaže i da rejtumul harik fe kebiru fe inne et tekbire jutfe'u, kaže, tekbir gasi požar. Ali hadis batil. Batil je hadis, to nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, nego treba se prihvatiti pa gasiti požar. I moliti Allaha uzvišenog, jel tako, da ti pomogne to, definitivno, ali samo i bidati u osnovi i belaji u umetu koji su nastupili jesu zbog daif hadisa i slabi hadisa, batil predaja po kojima su ljudi radili. I veliki broj bidata ima osnovu u daif hadisu ili u ništavnom ili apokrifnom hadisu, shodno je tako deređama daif hadisa. Ali sve to ulazi, jel tako, u poglavlje slabi hadisa. Kao što Hasan ulazi u poglavlje sahih hadisa, prihvatljivi hadisa. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem lijepo se ophodio prema svojim suprugama i bio je veliki primjer u tome. I najgore za čovjeka jeste da ponižava svoju suprugu pred djecom. Majka treba da je u očima djece velika, da je poštovana, da je cijenjena, da je majčina riječ, njen ugled, da je... I dođe onda babo i ponižava majku pred djecom. I smijava je. Da ne kažemo da udara i šta se mi dešava. Kako će to dijete poštovati svoju majku? Kako da je poštuje? Ako ima nešto, to se rješava na samo. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. I sa njima lijepo živite. Nemojte uzimati od njihovog šta? Mehra, od vjenčanog dara, ništa što ste im dali. Zabilježio imam Ibn Munzir i Abd ibn Humeid, Ibn Bihatim i drugi od Alije, radijallahu anhu, da je govorio, kada neko od vas se razboli, kada neko od vas se razboli, neka traži od svoje žene 3 dirhema i neka sebi kupi meda i neka to pomiješa sa kišom. To će mu, kaže, biti lijek. Jer uzvišeni Allah kaže, fekuluhu hani'em meri'a,
jedite s prijatnošću, uživajte ono što vam one daju od svoga mehra. Heni je lijek. Pa se liječili tako što od žene uzme nešto šta? Ona mu da 3 dirhema, to je sitno, da se liječi. I Alkama je tako govorio kada razboli, svojoj ženi kaže daj mi nešto od onoga što je prijatno za uživanje, pa bi jeo od ženog. To je ako ti da ona od sebe, bez da čovjek uzima nasilno njen hak, njeno pravo. Nemojte uzimati ništa od onoga što ste im dali. Ibn Hadžer je ovu Alinu predaju ocijenio dobrom, Fethul Bariju. Pa, lijep odnos prema ženi je ključ uspjeha jedne porodice. Iz toga, ako želiš da imaš ženu, da ti je rob. Rob, robu. Pravom smislu riječ rob. Samo se lijepo prema njoj obhodi. Lijepim ophođenjem porobit ćeš njeno srce. A ružnim ophođenjem nećeš ništa postići. Jer žena može od muža sve trpiti, ali ne može trpiti od njega ružan ahlak. Trpit će siromaštvo. Trpit će bolest. Neimaština. Iskušenja kroz koje prolaze. Mijenjat će mu ona odjeću, ne može pomjeriti, nije problem, kupat će ga, ništa nije sporno. Hranit će ga svojom rukom, ništa nije sporno. Sve to može trpiti, a ružan ahlak ne može, to se ne može trpiti. Jer ružan ahlak, to nema niko moguć, nema niko snage da to izdrži. To se trpi jedno vrijeme i problemi u porodicama, kada ovako se ljudi žale, imaju problema, kada se to malo pročačka, ispita, vidi se kako i šta, to se na kraju vrati na ružan ahlak, a često to bude, nažalost, muž, suprug, često. Ne mora biti uvijek i nije to nikako pravilo, međutim, često se vraća na muža. A mi smo prošli put govorili, šta smo kazali, kako je Ibn Abbas protefsirio ajetu kome kaže "Olel ređali alehinna darađ". Šta kaže Ibn Abbas? Imaš deređu, pa si dužan zbog te deređe da se ljepše ophodiš i da tebi se ne može progledati ono što se njoj može progledati, jer ti imaš deređu, ona je nema. I kako je islam lijep kao teorija? Tako, teoretski pričati, spomenuti, nikakav nije problem. Ali to praktično primijeniti, to biva napor mnogima. Džumhur učenjaka smatra da je ženi dozvoljeno da uzme otkupninu da se razvede od svoga supruga. Ne mogu živjeti više. Problemi. Ima pravo da uzme šta? Otkupninu. Da se otkupi. Zabrzila ga zbog njegovog ponašanja. Imate muškaraca, kaže, moja žena nikada ništa, ona meni nikad prigovorila nije. Nikakvih problema sa ženom nema. Ona je koji snova. Znaš zašto je tako? Zato što ne smije. Zato što si ti po prirodi grubijan, ne dozvoljavaš joj da glavu digne, da progovori, i ona šuti i trpite. U protivnom, žene poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nisu tako postupale i žene selefa. I pojavilo se pod kraj dunjaluka žena koja nego ne smije. Zna ako progovori da u naredni mjesec dana da nema mira. Pa je dozvoljeno ženi da se otkupi. Ako nastanu problemi među supružnicima, može se, znači, žena otkupiti. Jer postaje život nemoguć. I to ako dolaze problemi s njene strane. Ako je ona izazvala probleme,
pa ne može dalje se nastaviti bračna veza, njoj dozvoljeno se otkupi. Da li je dozvoljeno mužu koji se ružno ophodi prema ženi da traži od nje da se otkupi, da uzme njen imetak? Apsolutna većina učenjaka kažu da nije. Ima mišljenje da jeste. Kaže, on je griješan što je tako postupio se, ali ono što je dobio je uzeo, nećemo tražiti da to vrati ženi. Islamski učenjaci su prigovorili o mišljenju. Kaže, to mišljenje nije jako. To je suprotno i Kur'anu i Sunnetu. I nemoguće da uzvišeni Allah nešto zabrani i onda mi nakon toga dozvolimo, kažemo, ne mora vratiti ono što je uzeo. Jer čovjek nema pravo da uzima šta? Od nje, ora te hudu, mima ate i tomu hune šeja. Nemojte ništa uzimati od ono što ste im dali. Jer čovjek ne bi mogao naći veći prestup od toga da traži i da ohalali i da dozvoli ono što uzvišeni Allah zabranio. A to je stvoritelj Azza wa Jalla zabranio. Pa nema čovjek, znači, pravo da uzima imetak kako je problem s njegove strane. Nego on je ta dužan da je razvede, da je pusti, a ne da pravi joj probleme i ne da će i nevolje, ne bi li se ona šta? Otkupila. Pa tako pokupio njeni imetak. Pa žena ima pravo da se otkupi ako strahuju, ako je strah taj istinski, ako postoji validni pokazatelji da bračna veza ne može tako opstati. Može se otkupiti. Neki učenjaci kažu ne može se otkupiti osim uz prisustvo sultana. Kad je? To je mišljenje iz učenjaka, iz Selefa, Said ibn Džubeira, Hasan al-Basrija i ibn Sirina. Međutim, to je mišljenje slabo. Žena može zaključiti bračnu vezu bez kadije. Može dobiti razvod bez kadije, isto tako može i otkupiti se šta bez. Kad je potreban kadija za to? Bitno je da oni, znači, naprave sporazum i da se dogovore. Kaže Imam Tahavi, došao je dostojno i predaje od Omara i Osmana i Ibnu Omara da su dozvolili, a sporazumni razvod da je hula, je tako, da bude bez prisustva kadije, sultana. I kaže, to je stav većine učenjaka. Osim ako se boje da neće izvršavati Allahove propise. Boji se supruga da neće moći izvršavati svoje propise prema mužu, svoje obaveze prema mužu. Da će se olahko ponijeti prema njima, neozbiljno. Neće mu dati njegovo pravo i zbog toga biva šta? Biva griješno. Pa je bolje da se otkupi i da okonča tu bračnu vezu, nego da ostane u braku, da se griješi i da zbog toga zasluži Allahu srđbu. Ima pravo, znači, da se otkupi od supruga. Fela džunaha alejhima fime ftedet bih. Onda nema smetnje u onome čime se ona otkupi od njega. Zabilježi Imam Buhari u svome sahihu od Ejuba, od Ikrime, od Ibn Abbasa, da je žena Sabita ibn Kajsa ibn Šemasa došla kod poslanika, svala je kazala, Allaho poslaniće, ja, kaže, ne prigovaram Sabitu po pitanju njegove vjere i po pitanju njegovog ahlaka. Po pitanju toga ga ne prigovaram. Kaže, ali ga ja ne podnosim. Ne podnosim. Kaže poslanik, hoćeš li mu, kaže, vratiti vrt koji ti je dao na ime vjenčanog dara? Kazala je, hoću. Hoću, vratit ću. A došlo je kod Ibnu Mađe u rivajetu, koga je dobrim ocjenio šehol islam Ibnu Kesir, rahimahullahu teala, u svome tefsiru. Od Katade, od Ikrim, od Ibnu Abasa, da je došla Džemile bin Celul. Ona je sestra Abdullahova. Abdullaha ibn Abdillaha ibn Ubeja ibn Selula. Njen babo je bio
najveći munafik, glava munafika. Došla je kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i kazala: "Allahov poslanice, kaže, ja ne prigovaram Sabitu po pitanju njegove vjere i po pitanju njegovog ahlaka. Ali kaže, ja prezirem kufur u islamu. Prezirem da ne budem, da ne upadnem u kufur." Misli se kufur poricanja dobročinstva prema mužu i neizvršavanja obaveza, ne misli se kufur, je li tako, izlaska iz vjere. Kaže, ja je kfurne lašir, sjećate se u hadisu, žene, najveći broj žena će biti u džehennemu, zato, zašto kaže je kfurne lašir? Ne izvršavaju svoje obaveze prema nezahvalnosti svojim muževima, zbog nezahvalnosti. A kaže, ja se bojim da ne upadnem u tu nezahvalnost. To je kufur. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, hoćeš li mu vrati vrt? Hoću, kaže Allahov poslaniče. Pa je naredio da uzme taj vrt, ali da ne traži ništa više od toga. Ovaj dodatak, da ne traži ništa više od toga, je problematičan sa hadijskog aspekta. A doćemo do ovoga pitanja posebno kad će nam trebati ovaj dodatak. I osnova ovoga hadisa je kod Buhari u Sahihu, kako sam spomenuo, a ovo je rivajet Ibnu Mađe. Da je kazala, ja mrzim kufur, mrzim da ja budem nezahvalna u islamu, Allahu poslaniče. Hoće kazati, to nije od osobina vjernice, a ja to ne mogu, ja ga prezirem. Ne mogu ga smisliti, ili tako? I došlo u rivajetu od Ikrime od Ibnu Abasa, da je rekao, prvi sporazumni razvod u islamu bio je razvod sestre od Abdullaha ibn Ubeja, ibn Seluna. Kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem razdvojio među njima sporazumno. I to je bio prvi razvod. A u drugom rivajetu kaže, Allahov poslanik kaže, neće moju glavu i njegovu spojiti isti jastuk. To je završeno. Neće više pored njega. Kaže, ja sam jednoga dana digla, kaže, zastor. Pa sam ga, kaže, vidjela da prilazi sa skupinom muškaraca. Bio je, kaže, najcrnji među njima. I bio je najniži i bio je najružniji. Zato je objašnjava zašto ne želi šta, zašto ga ne želi. Bio je najcrnji među njima. Ovo su sve pitanje ukusa. Da dovedete čovjeku koji je crnog tena, da mu dovedete bijelu ženu, evo, ovo će biti žena. Šta će mi to? Kako je to biće bijelo? Šta će mi to? Bijelo, čuj. Na šta to liči? Ni na što. Neko kaže, bio je nizak. Niskog rasta bio. Nekom da kaže ženi, imat ćeš muža visoko, šta će mi to, moram gledati pod oblake. Kad pričam sa njim, moram uvijek vrat me zabuli. Tako po pitanju niske osobe. To su ukusi. Lijep, nije lijep. To, međutim, ona je tako doživjela, on je bio nizak, on je bio crn, on je bio ružan, ne želim ga Allahu poslaniče. Pa je poslanik sa osam rekao, kaže, hoćeš li mu vratiti vrt koji ti je dao? Hoću, kaže Allahu poslaniče, i više od toga. Damo da ga se kotariš. I ovaj rivajet je u ovom obliku zabilježio imam Tabarani, pa je poslanik se razdvojio među njima. Zabilježio imam Taberi u svome tefsiru, Abu Džafara Taberi, rahimahullahu ta'ala, zabilježio ovaj rivajet, nije zabilježeno poznatim hadijskim zbirkama, u ovom obliku, ovako, s ovim pojašnjenjem. Ima čak rivajet kod imama Ibn Mađe, kome kaže, Allahov poslaniče, da nije straha od Allaha, kaže, pljunula bi mu lice. Znači, ne može ga ni sa sodom bikarbonom. Ne može ga smisliti. Nikako. Kaže, pljunula, ali ni vajdaif. Ovaj kod imama Ibn Mađe, ova predaja što je došla, ona nije ispravna. Imam Ebu Davud je zabilježio, također imam Ibn Mađe, s vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik, ali sam rekao, Ejume imra'atin se'elet zeuđeha talakan min gajri ma bihi ba'sun
فَحَرَامٌ عَلَيْهَ رَائِحَةُ الْجَنَةِ. Kaže, koja god žena zatraži od svoga muža razvod braka, bez razloga, zabranjen joj je, nije rekao džennet, nego kaže miris dženneta. Eto tako ona, samo njoj nešto, eto da ja vidim kako to baš izgleda kad sam ja raspuštenica. I hoće ona razvod bez ikakvog razloga, iako je to teško pojmiti. Teško je pojmiti da žena koja ima iole razuma, da je sve u redu potaman u braku, ona želi razvod braka. Uvijek tu ima nešto, jel? Nekakav razlog postoji. Takvo je zabranjen džennet. I došla u hadisu, koga bilježi imam Tirmizi, imam Ahmed. Mnogi su mu hadijski stručnjaci prigovorili, šejh Albani ga je u drugom tomu svojih sahih silsila prihvatio, pojačao ga je. Da je poslanik rekao, kaže, innel muhteliat unnel munafikat. Žene koje traže sporazumni razvod braka, to su prave licemjerke. Ovaj hadis prvo, on je problematičan sa strane hadijske nauke. Teško da može proći. A i ako prođe, on se odnosi na žene koje traže sporazumni razvod bez razloga. Jer nemoguće je da bude ovo, da se odnosi, da bude sahih i da se odnosi na žene koje traže šta sa razlogom, jer to je onda kontradiktorno, tako sa jasnim ajetom i sa onome, sa mišljenjem na čemu je apsolutna većina islamskih učenjaka i sa hadisom, je li tako, Džemile bint Ubej, koga smo spomenuli, jeli, prethodno, i koji je kod Buharije u Sahihu. Pa, žena neće tražiti razvod, znači, braka bez razloga. To je zabranjeno. To je grijeh, teški, veliki grijeh. Dok je zabranjen miris dženeta, to nije više mali grijeh. Haram, samo puki haram, nego to dolazi do stepena, znači, kebire. Veliki, znači to stepena velikog grijeha. A ako je s njegove strane dolazi problem i želi da uzme njeni imetak, to je njemu haram, zabranjeno. I ako uzme, treba i to vratiti. U protivnom, valja polagati račun kod uzvišenog Allaha. Prodati ahiret za nešto mizerno. Kaže Ukbe ibn Abi As-Sahba, kaže, pitao sam Bekra ibn Abdullaha al-Muzenija po pitanju žene Bekra ibn Abdullaha al-Muzenija, čuli se za njega, tabin, on je umro 108. hidžreske godine. To je imam ummeta. On se spominje sa Hasanom al-Basrijem i Ibn Sirinom, Muhammedom Sirinom. Uvijek se spominje zajedno. On je rekao onu poznatu izreku kada je bio na hađu, digao ruke i kaže, gospodaru moj, kaže, da ja nisam prisutan među ovim ljudima, kaže, ja bih rekao da si im ti oprostio. A nema od toga ništa jer sam ja među njima. Ja sam među njima i to im je nesreća ove godine što zoš na hađ, kad i ja obavljam hađ. Pogledajte kako je mišljenje ima o sebi. Kao mi što danas kažemo da ja nisam na ovom hađu među ljudima, Allah zna šta bi bilo sa njima. Bili im se Allah smilovao. On je govorio, kaže, da ja nisam među njima, rekao bi da mi je oprošteno, ali teško je to kazati budući da sam ja u ovoj grupi. A on od imama ummeta. Kaže Ukbe ibn Abi Sahba, upitao sam Bekra ibn Abdullaha al-Muzenija o čovjeku koji želi žena da se otkupi od njega. Pa je rekao, kaže, haram mu je da uzme. Ne smije uzeti. Kaže, što? Zar nije uzvišen? Allah rekao, fela džunaha alejhima fima ftedet bih. Nema smetje onome čime će se otkupiti od njega. Kaže, taj ajet je dokinut. Čime je, kaže, dokinut? Dokinut je, kaže, riječima uzvišenog ajeta, uzvišenog Allaha azzawajal, وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا.
A ako kaže želite da zamijenite jednu ženu s drugom, nemojte, kaže, ništa uzimati od onoga što ste im dali. Zar da to uzmete čineći tako očiti grije i nepravdu? Pa je smatrao Bekr ibn Abdillah al-Muzani, rahimahullahu ta'ala, ovaj velikan, da je ajet ovaj dokinut i da nema čega sporazumnog. Međutim, ovo mišljenje je slabo. Ovo mišljenje je iznimno. Ovo mišljenje, jeste ga rekao jedan od velikana tabina, međutim, nema uporište. Nije to ono što je poznato, znači, i po pitanju hadisa, i po pitanju ajeta, nije dokinuto, jer prvi ajet govori o ženi koja ima ne može s mužem nastaviti život, pa traži da se otkupi. A drugi ajet govori vezan je za koga? Za muškarce, ako želite da promijenite žene. On hoće da jednu razvede, ali neće da je pustite tek tako, nego želi da pokupi sve što ima. Pa se prvi tiče žena, drugi se tiče čega. Nisu kontradiktorni ajeti i ne spojivi da se kaže da je jedan dokinut. Ti imaju jedan veze s drugim u tom kontekstu. Ne radi se o dokidanju. Pa je pitanje sporazumnog razvoda aktuelno i žena, braćo, ima pravo da se razvede od svoga muža ako ne želi, ako ne može živjeti sa njim, bojeći se da će mu biti nezahvalna, neće mu ispunjavati svoje potrebe prema njemu i ne može on kazati, živit ćeš sa mnom na silu, moraš. Ne mora. To moraš, to je sunnet Ebu Džehla. Ne mora živjeti i ne možeš je prisiliti da živi. Ne mogu ga i ne podnosim ga. Šta kaže ovdje Allah poslaniče? Ne zamjerim njegovoj vjeri i ne zamjerim njegovom ahlaku. Pa šta hoće živa bila? Ne podnosim ga. Kaže, razvedi. Ko je to uradio? Ne živit ćeš sa mnom i nikad se razvešti nećeš i džehennem ćeš proživjeti sa mnom. Je tako vjera. Vjera ima propise. I zato uzvišen Allah kaže ja ejuhel ladine amenu udhulu fi silmi kafe. A govorili smo o tom ajetu. Jesmo. O vjernici, uđite u vjeru u potpunosti. Uđi, nemoj uzeti dio vjere, a dio ostaviti. In utitum hada fe huzuhu, o ilem tu'tehu fahdaru. Ako vam ovako presudi, prihvatite. A ako suprotno tome, nemojte. Muslima ne može tako raditi. Imaju propis, ti si dužan da se pokoriš. Naravno, uvijek treba da je zadnja opcija razvod braka. Uvijek treba ga izbjegavati i uvijek je bolje popraviti postojeće nego graditi nešto iznova, čovjek ne zna šta će napraviti. To definitivno. Međutim, ponekad dođeš u situaciju da je jedini izlaz i jedino rješenje da se supružnici rastane. I živi on svoj život, živi ona svoj život i sretni, ne mogu biti sretni. Ali imaju pravila, imaju principi, imaju propisi koji se musliman mora držati. I zato je, braćo, Allah vam dao svako dobro. Najveća i najteža obaveza poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme jeste bila ovo o čemu govorim. Da praktično primijeni islam i da ostane taj uzor neprikosnoveni i da u njegovom praktikovanju islama nema propusta i mahana. To je bio najteži ovaj uzvišeni. Allah kaže festeqim kema umirt omen tabe mak. Istraj onako kako ti je naređeno. To je bio najteži ajet za poslanika sallallahu alejhi ve selleme u Kur'anu. Kako kaže Ibn Abbas. Ustraj. Malo ovako, malo. Dođe Ramazan pa si malo bolji. Posle Ramazana, do narednog Ramazana daš sebi oduška, jel tako? Pa opet malo. Prođe 10 dana Zulhidžeta, pa dođe Arefat, postićeš, nije problem. I onako, s vremena u nekakvim sezonama malo čovjek se malo se probudi i opet se uspava. Kad dođe ovaj da trebaš da se radi o velikom imetku, da se radi o velikoj zaradi i tako dalje, ali treba jedan propust učiniti. Pa, subhanallah, nisam melek, šta fari da ga učinim? Jel tako? Sa i drugi čine, i ima efendija, Bogam čine veće propuste, ima i daji ako i čine propuste. Imaju propisi.
I ako se budemo držali propisa, uspjet ćemo. Pa nema ovdje dokidanja. Ostaje propis da žena ima pravo da traži, ali neka se boji uzvišeno. Ona može kazati, ja ga ne podnosim. I on je dužan šta? Da prihvati otkupninu. Ali neka se dobro boji uzvišenog Allaha i da prethodni hadis ne bude bio vezan za nju. Da neće osmiriš dženneta. Neki učenjaci koriste ovaj ajet kao dokaz da ne može doći do sporazumnog razvoda osim ako postoji među supružnicima veliko razilaženje i problem da se nekome nanese šteta. Samo u tom slučaju. I dokazuju to hadisom Ajše radijallahu ta'ala, koga bilježi imam Ebu Davud s vjerodostojnim lancem prenosilaca. Da je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve selleme Habiba bint Sehl. Pretom spomenuli da je bila ona ko? Ova došla i kaže da je bila je za Sabitu bint Kajsom udat. Došla je kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Habiba bint Sehl, Džebila bint Ubej ibn Selul. Spominju se dvije žene u jednom slučaju. Jesu li dvije različite priče? Ili je neko od ravija pogriješio u imenu? Imam Ibn Abdel Bar u svome dijelu El Istijab fi Marifeti El Ashab kaže da postoji mogućnost da su ovo dvije priče. I to je odabro Ibn Hadžar Askalani. To su dvije žene bile koje su otkupile od istog šta? Muža. Zašto postojimo, zašto nije to jedna priča, a neko od ravija pogriješio po pitanju imena? Zato što u samim pričama postoji razlika. E ovdje kod Ebu Davuda kaže došla je ova Habiba i požalila se poslaniku da je ovaj Sabit udarao i da je ozlijedio. Pa kaže hoću da se razvedem o Allahov poslanić. Hoću da se razvedem. Pa je poslanik Rasulame došla posle sabaha u džamiju. Pred svima pita, kaže, tako je bilo Allahov poslanić. Hak, njeno pravo žene je da nazove i da pita za propis. A ti ako si toliko ljubomoran, pa ne želiš da ona zove, e onda ti moraš pitati za nju i preneti njoj propis kako treba. Uprotivno, ona ima pravo da pita o svome haku i svome pravu. Kaže, udarao me Allahu poslaniče, pa je poslanik Salsaname naredio da je razvede. Sporazumno razvede da mu vrati dio njegovog imetka. Kaže, dao sam joj, kaže, dva vrta. A kod Buharije spominje šta? Jedan vrt. Jedan vrt. Međutim, većina učenjaka ne uslovljava da mora biti opasnost od nekakve štete po supružnike u takvom braku. Kaže, ima pravo da se razvede. Zašto? Šta im je dokaz? Ko će im kazati? Maleko da mogu zaključiti za ovoga što smo pričali svega. Zad nismo u rivajetu kod Buharije spomenuli da je kazao Allahu poslaniče la utekuhu. Kaže, ne mogu ga, ne podnosim ga. Tu nema štete nikakve. Ne podnosi ga. Ne udara je. Kaže, lijepa vjera, lijepa ahlak, lijepo se ophodi prema njoj. Sve super, odlično. Ali kaže, ja ga ne podnosim. Pa ne mora biti
nije uslov da mora u braku biti nekakva šteta i nedaća da bi bio dozvoljeno da se žena šta? Sporazumno rastavi. Nego se može rastaviti ime samo osjećajem svojim što ga ne podnosi. Ne voli ga. Ne može mu se odazvati u bračnu postelju kao mužu. Zato što ga ne voli. I meleki je proklinju do sabaha. Ne isplati se. Opasna avantura. Pa želi da se otkupi. Ne mora, znači, zato je većina učenjaka odabrala da nije uslov da mora biti nekakva šta. Šteta je nekakav veliki konflikt i problem među supružnicima da bi ona imala pravo šta da se otkupi. A ovo što je spomenuto u ajetu, spomenuto je, znači, zato što se to uglavnom dešava među supružnicima. Uglavnom je šteta nekakva. Uglavnom je problem koji, znači, konflikt koji čini nemogućim život ili jako teškim u protivnom i da nije to, opet ima pravo, znači, da se otkupi. Fela džunaha alejhima fima ftedet bih. Nema smetnje onim čime se otkupi. Ovaj ajet, spolješnost ovoga ajeta, islamski učenjaci koriste kao dokaz, oni učenjaci koji kažu da muž može uzeti od svoje supruge sve kako se dogovore od imetka. Pa i više od mehra koga joj uručio. On je njoj dao 1000 maraka mehra. Dobro što nema ovdje ovi naši braći Arapa, on je crklo smija. Kakav je to mehr od 1000 maraka. On je njoj dao 1000 maraka mehra. I hoće da se ona otkupi. U redu, kaže, lijepo. 2000 hoće. Ima li pravo? Shodno s poljašnjem značenju ajeta ima. Nema smetnje za ono čime se ona otkupi od njega. Nije ovaj definisano, nije ograničeno. Nije ograničeno, znači ta otkupljena kolika je. I to je stav velikog broja učenjaka. Čak većina učenjaka kažu da nije ograničeno. On dao 1000, može se otkupiti za 5000. On dao 5000, može se otkupiti za 1000. Za 1500. Dogovore se. Po dogovoru. Jer ajet nije šta? Ajet nije ograničio. Imamo hadis. Hoće Allaho poslaniče, da ću mu i više. Hoće mu vrati vrt. Hoće i više Allaho poslaniče. Hadis ko bideži? Šta smo kazali? Molim? Pa smo popravili Taberanije. Taberi. Ebu Džafra Taberi, imam Fesir. On je umno 210. iđeske godine. Oprostite, 310. iđeske godine. Velikan. Šejhul Islam. Kaže, hoću dodati. Ali ovo, dodat ću mu ovaj rivajet, nije došao u poznatim hadijskim zbirkama. Pa je s te strane, znači, problematičan. Jer kako bi onda njime dokazivali? Ona je kazala, dodat ću mu, dat ću mu više od toga, Allahov poslanik je samo šta, prešutao. Nije kazao, a živo bilo, dakle ti to, ne možeš dati više. Kažu neki učenjaci, nije dozvoljeno da uzme više od onoga što je dao. Tako kažu ta Usija, ta Euzaj, kaže Euzajija, kadije su, kaže, u naše vrijeme zabranjivale da muž uzimao žene na ime sporazumnog razvoda više od onoga što je dao ženi. Koliko si dao, toliko možeš tražiti ili niže od toga. Čak neki učenjaci kažu da mora tražiti niže. Znate zašto? Kažu da ne ostane intimni odnos bez mehra. Jer žena zaslužuje mehr zbog čega? Zbog intimnog odnosa. I onda kada on razvede se i uzme sve, ima intimni odnos, bio je, a nema čega? Nema mehra. Pa kažu treba uzeti niže od toga. Došlo je u hadisu da je jednom se kaže daću mu više, pa je rekao poslanik Salosaleme, više mu ne možeš dati. Tako je zabilježio imam
Ebu Davud u svojim Mursel hadisima, imam Darekutni u svome Sunanu. I ovaj hadis ima različite puteve koji bi mogli jedne druge pojačiti. Da. Pa bi čovjeku u svakom slučaju bilo preče da ne uzima više od onoga što je dao. To nalaže njegova muškost. Da ne uzima više od onoga što je dao. A kad bi uzeo manje od toga, bilo bi još bolje. Međutim, većina učenjaka je šta? Dozvolili. Kažu, ajet nije ograničio, pa su dozvolili da uzme šta i. Ali ono što nije dozvoljeno definitivno da uradi, jeste da je ona hoće, želi da se otkupi. Vidi on da ona ne želi da živi sa njim. Ej, kaže lijepo, znam da imaš bab penzionera. Još ima njemačku penziju. Imaš i tetku Americi, imaš. A imaš i ti nekakvih. Kaže, dao je on njoj jedva 300 maraka, isplatio 15 rata mehra i kaže, želim, koliko kaže, ja hoću 30.000 eura. Možda cijela njegova uzlazna loza nema toliko para. I on sad hoće 30.000 eura da je, jel tako, da je ucijeni ili da na silu živi sa njim prisilno ili da uzme nekakav imetak koji ne zuži. To ne doliči vjerniku. Pa je džumhur uleme dozvolio da uzme više. Međutim, čestito dobe nalaže čovjeku da uzme ono što je dao ili manje od toga. Allah najbolje zna. Dobro. Islamski učenjaci se razilaze isto tako. Da li je sporazumni razvod? Da li se to tretira razvodom braka ili se tretira poništenjem bračnog ugovora? Morate. Pa znam da je možda vam je malo naporno slušati, ali tako vam je kako vam je. Zato trebate pažljivo slušati, jer ovo je bitno i da dobro razumijete. Razvod braka ili poništenje bračnog ugovora. I u jednom i u drugom slučaju ona više nije žena. Nije oko toga problem. Problem se vraća na jedan drugi moment. Razvod braka ima svoje posljedice. Poništenje bračnog ugovora imaju svoje posljedice. I tu se razlikuje, znači, da li se kod većine učenjaka, kod Malika, Seurija, Euzaije, Ebu Hanife, Šafije i Ahmeda po jednom mišljenju, razvod braka, ovaj sporazumni razvod je razvod. Znači, sporazumni razvod braka je kao i drugi razvod. Samo na drugi način izveden, ali se tretira čime? Razvodom i broji se u jedan od razvoda. S druge strane, imamo skupinu učenjaka Ibn Abbas, Ata, Ikrimu, Ishaka, Ahmeda, kažu sporazumni razvod se tretira poništenjem bračnog ugovora. I to dokazuju rivajetom Ibn Abbasa u kome Ibrahim Ibn Sad Ibn Waqqas pitao Ibn Abbasa o čovjeku koji je razveo ženu dva puta. Dva puta je razveo, vratio je posle drugog razvoda. Ima koliko još pravo? Baš jedan put razvede i više je gotovo završeno. Ali se ona sporazumno od njega otkupi. Ovo pitanje dolazi do izražaja u ovoj situaciji najviše. Dva razvoda joj dao i treći je bio sporazumni. Taj treći sporazumni. Ako kažemo da je razvod, kako kaže većina učenjaka, više nema pravo da je vrati u bračnu vezu, osim da se ona uda za drugog čovjeka, pa je ovaj razvede, pa protekne idet, pa ponovo, je u redu. A ako kažemo da je sporazumni razvod poništenje bračnog ugovora, tada on ima pravo da je ponovo ženi. Je u redu? Ste razumjeli gdje je? Tu nastaje, tu je, znači, to razilaženje dolazi do izražaja u toj situaciji. Pa Ibn Abbas kaže, može, kaže, vrat. Zašto?
Uzdišeni Allah zađer u Kur'anu kaže el talaku marratan. Razvod je koliko? Dva puta. Potom spominje ovo fela džunaha alejhima fima ftedet bih. Nema smetnje da se ona otkupi. Potom kaže فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِهَ زَوْجًا غَيْرَهُ. Pa ako je razvede treći put, nema pravo da je vrati dok se ne uda za drugog čovjeka. Pazite dobro. Spominje dva puta uzvišeni Allah razvod braka, potom u sredini spominje šta? Sporazumni razvod, potom kaže, a ako je tad razvede, koji put? Treći, pa je ovaj sporazumni razvod kao da je šta, izdvojen iz čega? Iz talaka, iz razvoda. Jeste razumjeli? Ko nije razumijel, gdje ruku? Slobodno. Svi. Allahu ekber. Ovakvih nema nigdje. U redu, fino. Znači imamo dva razvoda, potom sporazumni, to je koji onda? Treći. Pa ovaj ovdje, pa ako je razvede, to bi bio koji? Četvrti, a to nije tako. Kažu, vidite da ne ulazi ko sporazumni razvod u tri. Jer bi to onda bio četvrti. A, razvod je dva puta, sporazumni razvod da se otkupi, pa ako je razvede, to su četiri. A ne mogu biti nego tri. Kažu, vidite da sporazumni razvod ne ulazi u šta? U razvode. Ne broji se, znači u razvod. Kaže šejhul islam ibn Kajim, rahimahullahu ta'ala, u svome djelu, ali alam, jelamul muqijin, kaže, došlo je najvjerodostojnijim lancima prenosilaca da Ibn Abbas kazao da sporazumni razvod se ne tretira čime. Ne ulazi u razvode. Sporazumni razvod je poništenje bračnog ugovora, a nije šta? A nije razvod. I to je zabilježio Abdurrazak u svome Musanefu s vjerodostojnim lancem od Ikrime. Štićenik Ibn Abbas da je rekao sve što para kupi, sve što je bio produkt plaćanja, kaže, to se ne broji u razvode. I kaže, ravija, ne smatram ništa drugo nego kaže da je to pripisao Ibn Abbasu. Međutim, nije sigurno da je to od Ibn Abbasa taj rivajet, nego je to od Ikrime. Ali od Ibn Abbasa, znači, došlo vjerodostojno da se to ne broji šta u? Da se ne broji to u razvode. Kaže, Ibn Kajim, došlo je najvjerodostojnijim lancima prenosilaca Ibn Abbasa da je hula, sporazumni razvod, kaže da je to poništenje bračnog ugovora, a nije razvod. Nije šta? Razvod. Dobro. Od dokaza dalje da je sporazumni razvod, da je to poništenje bračnog ugovora, a da nije razvod, on se naziva, mi kažemo sporazumni razvod, kada ga prevedemo na naš jezik. Ali je to poništenje bračnog ugovora, od dokaza jeste da je poslanik, da je došla žena Sabita ibn Kajsa, znači ova o kojoj govorimo, sodno imenima i razlika u imenima, da je došla kod poslanika, kad se je sporazumno razvela, pa joj naredio da joj priček bude jedan hajz. Da joj priček bude šta jedan hajz. Žena biva koliko? Ul mutallakatu je tarabbesna bi enfusihine thalathete kuru. Raspuštenice čekaju sobom tri kar'a. Znači tri hajza, kako smo spominjali ranije. Je li tako? A ova što je razvedena sporazumno koliko? Jedan hajz. Što samo po sebi ukazuje da ona nije raspuštenica. Da je to posebna vrsta prekidanja čega? Bračne veze i bračnog ugovora. I to je jedan od dokaza. Imam Tirmizi kaže ovaj hadis Hasanun Garib. I došla je Rubeje bint Muawiz kod poslanika sa Osaleme i tražila se otkupi. Pa je poslanik, on sam naredio, da joj bude Idet jedan hajz. Kaže Tirmizi u svome sunenu, kaže, i Rubejin hajz je, kaže, po ispravnom bio jedan, njen je idet bio po ispravnom jedan hajz. To je od okaza čega?
da je, jer ovi propisi, ovo su dva slučaja koliko znam, ili da kažemo treći, ako uzmemo da nije bila ista priča po pitanju Sabite ibn Kajsa ibn Šemasa, u kojima, gdje se je desio sporazumni razvod u vrijeme poslanika Salsa. Dva ili tri slučaja. Nije bilo više od toga. Pa je hadis Sabite ibn Kajsa osnova, velika osnova, i svi učinjaci kad govore o tome, odmah spominju se hadis Sabite. On je osnova, znači zašto? Za... Pa se malo puta desilo se u vrijeme Ebu Bekra nešto, desilo se u vrijeme Omara, desilo se u vrijeme Osmana. To sve i slučajevi koji su bili, na prste jedne ruke da se prebroje. Nije bilo puno toga. Imam Abdurazak je zabilježio u svome Musarnefu u 6. tomu pod brojem 11.851. Zabilježio je predaju da je Omar, da mu je došla žena i kaže, hoću, kaže, da se otkupim od muža. U stvari, došla je žena koja je bila nepokorna mužu. Pa je Omer zatvorio u jednu kuću. Zatvor. Prvi koji je pričao o propisima zatvora je bio Muhammed ibn Hasan al-Šejbani, učenik Ebu Hanife. On je podrobno pisao o propisima zatvora i zatvorenika. Ja imam kod kuće knjigu na 700 stranica vezano za zatvore i zatvorenike. Pogledajte, fik hadin islama. Došao je Omer, došao je kod Omera i bila nepokorna mužu. Pa je Omer zatvorio jednu kuću koja je bila puna smrada. 3 dana. Kad je izišla, kaže Omer, šta misliš, kako je? Kaže, vladar u provini. Tako mi je Allaha, kaže, nikada, kaže, 3 dana ljepšao život provjela nisam. Kad je to Omer čuo, kaže, razvedi je odmah. Ona, ako je njoj u smradu bilo ljepše i najljepši život joj je bio takav, što, kako onda je bilo kod tebe? Džehennem. Kaže, razvedi je, kaže. Pa je naredio Omar, da. Radijallahu ta'ala, to je Omar. Kaže, razvedi je taman da ti dala jednu naušnicu. Šta ti da, razvedi, to je to. Pa su ti slučajevi koji su bili u vrijeme koga Selefa ograničeni. Nisu oni nisu oni brojni. A propisi ovoga hula, znači sporazum razvoda su, ima ih mnogo. Dobro, da li sad ona čeka 3 hajza ili 1 hajz, šta čeka? Kod većine učinjaka treba čeka 3 hajza. Šejh Ibn Baz ima ovdje lijepo mišljenje u vezi ovoga. On kaže, ako žena sačeka 3 hajza, uradila je ono što je preče i bolje i potpunije. A kaže, ako se zadovolji sa 1 hajzom, kaže, ne može joj se prigovoriti. Iz predostrožnosti bilo bi bolje da žena sačeka 3 ciklusa. Zbog tog razilaženja i zbog... Međutim, ako bi se zadovoljila ovim hadisom, znači, koji je spomenut od poslanika, sa osaname, to bi bilo, inšallah, htjela dovoljno. To bi bilo dovoljno. Pa kada bi čovjek razveo svoju ženu, nije samo to. Razvede ženu čovjek svoju. Dva put. Pa sporazumno razvede 1 put. Pa drugi put sporazumno. Pa 100 puta sporazumno. Ništa se računa. Naravno, džumhur uleme nije to prihvatio. Kažu, to je prekid bračne veze, to je... Allahu alem, da bi preče bilo da kaza da je, znači, da je to poništenje bračnog ugovora, to bilo preče. Ali, jeli, razilaženje je kao i po pitanjima drugih brojnih fikskih mesela. Neki učinjaci nisu prihvatili ove hadise koji govori o to da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da to bude 1 hajz. Međutim, ima hadijskih stručnjaka mnogo koji su to prihvatili. Kaže Tirmizi, neki ashabi poslanika sallallahu alejhi ve selleme
smatraju da je priček žene koja je sporazumno razvedena jedan hajz, a Ishak je govorio, kaže, ko bi to mišljenje odabrao, kaže, odabrao je jako mišljenje. Kaže Ibn Munzir, to mišljenje zastupa Osman ibn Affan, ibn Omar, da je njen idet jedan hajz. I kaže potom, kaže, ishodno mišljenje Osmana i Ibn Omara i ja, kaže. Pa je to mišljenje odabrao ko i Ibn Munzir. Dobro. Može li biti sporazumni razvod? Često u sporazumnom razvodu ima problema. Kaže žena mužu, eto, razvedi me. E, tražiš ti razvod, tražim. Razvedena se. Kaže sporazumni razvod. Nije to sporazumni razvod. Nije sporazumni razvod, inicijativa tačno treba doći od strane žene, ali sporazumni razvod, da se razlika od razvoda mora biti da se ona otkupi. Fela džunaha alejhima fime ftedet bih. Nema smetnje da se ona otkupi. Čime se otkupila? Ničim. Havom. Ništa nije tražila, ništa nije dobila. Čime se otkupila? Nema otkupljenja. Pa se sporazumni razvod razlikuje od onoga klasičnog, standardnog razvoda. Čime? Otkupom. Ima otkup. I zato da se dogovore oni da on ju sporazumno razvoje bez otkupa, to nije sporazumni razvod. Mora biti nešto pa bilo šta da mu plati. To je sporazumni razvod. Dobro. Je li dođe žena i hoće da se otkupi od muža, a ona u hajzu? Ili je došla da se otkupi, a ona u ciklus, ona u čistom periodu u kome je imao intimni odnos sa njom? Šta smo kazali sad za ta dva perioda? Da je to koja vrsta razvoda braka? Novotarska. To je novotarska vrsta razvoda čega? Brak. Ona došla i želi da se otkupi u jednom od dva stanja. Nema smetnje. I to je opet od dokaza da je šta? Da je ovo poništenje, a da nije šta? Razvod. Iako je sporedni dokaz, negdje tamo na margini, ima pravo. Zašto? Kod islamskih učenjaka ima jedno pravilo koje kaže, pravilo fiksko kaže, terkul istifsal fi meqamil ihtimal yunazzalu menzilete el umumi fil meqam. Naravno, ja ovamo neću prevesti. To što ne znam. To se treba polomiti čovjek da to prevede. Ali ću vam objasniti. Ostavljanje traženja dodatnih pojašnjenja ili netraženje dodatnih pojašnjenja u vremenu kada postoji mogućnost da ona trebaju da se kažu, kaže, takvi propisi vrijede kao općeniti i nema u tim propisima izuzetaka. Šta znači ovo? Kada je došla žena Sabita ibn Kajsa i kaže, Allahov poslaniče, želim da se razvedem. Hoćeš li mu vratiti vrt? Hoću. Pusti je. Je li pitao, je li u hajzu? Nije. Nije tražio dodatna šta? Objašnjenja. Je li postojala mogućnost da ona bude u hajzu? Jeste. Znači, dok nije poslanik tražio šta objašnjenje, je li poslala mogućnost da je bila u čistom periodu, a on imao sa njom intimni odnos? Jeste i ta mogućnost. A poslanik nije opet šta tražio? Dodatna pojašnjenja, ti je to ispitivao. Znači da to ima svoju općenitost i da ne treba, da to nije uvjet i da oko toga, jer ne bi poslanik sasvim to uradio, osim da šta? Da provjeri, odnosno da postupi onako kako je dozvoljeno. Pa budući da je poslanik naredio njoj da se razvede, nije znači uslov da žena mora biti kao žena koja je znači puštena, jel tako, u
kada je primio islam Gailan Sekafi, on je imao 10 žena. Imao je 10 žena. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Emsik erban wa fariq sa'irahun." Zadrži sebi, kaže, 4 žene, a ostale razvede. Je li ga ispitivao poslanik, koje si prve oženio? Koje su? Zadrži 4, koje ti duša želi? Ti odaberi koga ćeš zadržati. A ostale razvedi. Džumhur učenjaka kaže, on je bio dužan da zadrži koliko? 4 koje želi i da i oni odabere. Hanefije kažu nije. Hanefijski učenjaci kažu ne. On mora zadržati prve 4. Jer s prve 4 žene bračni ugovor je bio ispravan. Peta koja je došla, bračni ugovor je šta? Neispravan. Kažu, pa ove imaju prednost. Njihov bračni ugovor je ispravan. Ćemo suditi među lemom? A? Šta mislite, ko je upravo? Sve ima svoje mjesto. Hanefijski učenjaci što su kazali, to ima svoje mjesto. 4 su dozvoljene i one prve 4 koje su bile, one imaju najveće pravo da ostanu u bračnoj vezi. Ali hadis je došao općeniti, nije ograničio, kaže ti odaberi 4, a ostale pusti. Nije ga poslanik sam ograničio. Pa je zbog toga većina učenjaka kazala zbog tog hadisa ovaj. Ovo je isto hadis, se veže zašto? Za prethodno spomenuto pravilo. Terko isti sal, time kamene, timan, koga smo, o kome smo govorili. U redu. Pa budući da poslanik sam nije ispitivao, Džemilu ili Habibu, kako i šta, ne ispitao Rubeju bint Muawiz. Ostaje, znači, da žena kad bi bila u hajzu, može šta da se sporazumno razvede. Ako žena nema da plati, ona se može otkupiti, ali to ostane dug. Ona nema, potrošila je svoj mehr, ništa nema, on traži 1000 maraka, kaže, vratit ću ti ja to u 10 rata, dogovore se oni, nije problem. Ali ima šta? Ima, znači, otkup. Dobro. Žena sporazumno se razvela od muža, ona trudna. Njen iddet je porod. Porod je sporazumni razvod, iddet porod. Obični razvod, iddet porod. Smrt muža, iddet šta? Porod. To je znači izuzetak kada ne bi bio jedan hajz, nego bi bilo, znači, može biti duže. Dobro. Muž kaže ovako ženi. Otkupi se i platit ćeš mi. Ali pod uslovom da ja imam pravo da ti vratim pare i da te vratim u bračnu vezu. Žena kada se otkupljuje od muža, ona se otkupljuje da on više nema pravo da je vrati. Ona je njemu platila i ne može, jer on kada je imao pravo da je vrati, on je dobio opet i ženu i pare. Razumijete me? Dobio i mehr i pare. I on je uvijek u plusu. Ona kada plati, on nema više pravo da je vrati. Ne može više vratiti. E sada ona kaže, on kaže u redu, ti meni plati, daj mi 1000 maraka, ja ću, razvešćemo se sporazumno, ali pod uslovom ima jedna klauzula da ja mogu, ako se predomislim, ja tebi vratim tvojih 1000 maraka i ponovo te vratim u bračnu vezu. Šta je s tim uslovom? Mnogi islamski učenjaci kažu, prihvata se sporazumni razvod, a uslov se poništava jer je batil. Dok neki učenjaci kažu nije uslov, ona je pristala na taj uslov nije u suprotnosti sa šerijatskim propisima, i tako da jedno i drugo mišljenje imaju svoje mjesto. Muž se razvio sporazumno žene i želi da je vrati u bračnu vezu. Može li vratiti u bračnu vezu? Može uvijek.
Jer nema nakon zabrane, nakon sporazumnog razvoda nema. Jer prije toga mogu pretvoriti samo jedan talak ili šta? Ili dva talaka. Ne mogu biti tri. Pa on ima pravo da je vrati. Ali ko ženu sporazumno razvede i želi da je vrati u bračnu vezu, on mora novi mehr. Prosi, ponovno kod babe, prosi mehr novi, novi bračni ugovor, novi svjedoci, kao da nikad sa njom bračnoj vezi bio nije. Nema to, hajmo mi, pa eto, bilo je gotovo. Jer hula, taj sporazum i razvod, on je neopozivi razvod. U kome muž ne polaže pravo da ženu vrati gdje? U bračnu vezu. Jer se ona šta? Otkupila. Pa ako želi da je ponovo ženi, može oženiti, ali pred šta? Ponovo pred kadiju ti i ženi se. I ima pravo da je ponovo oženi čak i u idetu. 8 dana prošlo, od sporazuma razvoda, on, poruku na WhatsApp. Eto, bilo je što je bilo, dala oprosti. Znam da sam pogriješio, halali. I vjerujte, kada čujete šta žene halale muževima, znači, ako je ono tačno što se spominje, to izlazi van okvira razuma. Koliko žena može biti emotivna i halali mužu nešto što možda o njoj ne bi halalio ni četvrtinu toga, nikada. I kaže, ja bi tebe vratio. Ima pravo da je vjenča, a ona šta? U idetu. Drugi nema pravo. Drugi nema pravo da je vjenča šta? Dok je u idetu. Ona mora idet pa ispoštovati, onda nakon toga su da je tri mjeseča ciklusa, jedan s ono razilaženje koga smo spominjali. Ali on ima pravo da je vjenčao u idetu bez razilaženja među levom. Jel u redu? Ima li ona pravo na stanovanje? Jesmo probili sve, jel da? Za termine, dobro? Dobro, odmah ćemo završiti. Ima li pravo žena kad nju muž razvede sporazumno na izdržavanje? Nema pravo. Zato što je muž ne može vratiti u bračnu vezu. Većina učenjaka je dozvolila da je potvrdila njeno pravo na stanovanje. Na izdržavanje nije, jeste na stanovanje. Osim ako je trudna, onda ima pravo i na jedno i na drugo. Trudnica ima pravo nakon razvoda ili sporazumnog razvoda, kako god, ima pravo na izdržavanje i na stanovanje dokle? Do poroda. Do poroda, jeste. To je njen hak. To je njeno pravo. Tilke hududullah, to su Allahove granice, nemojte je prekoračivati. Subhanallah. Pazite kako uzvišeni Allah završava ovaj ajet. To su Allahove granice. Hoćeš biti vjernik, hoćeš biti mu'min, ovo su te granice koje si dužan da se držiš. I nemoj ih prelaziti. Bilo da je granica u naređenom, pa da činiš ono što ti je naređeno, ili da se kloniš zabranjenog. Nemoj prelaziti Allahove granice. A oni koji prelaze Allahove granice, oni su pravi nepravednici. I zaista onaj ko prelazi Allahove granice, on nepravdu čini i sebi, ljudima oko sebe. Zašto Ibn Hadžer govorio, kaže, čovjek koji ostavi namaz, kaže, on šteti i kaže cijelom društvu. Zašto? Kaže, zato što ne kaže na tešehudu, a ne dovi sebi i ne dovi za sve dobre vjernike. Za razliku od onih klanjača koji to čine. Za sve dobre robove dovite na tešehudu. A onaj koji ostavi namaz, ne samo da ne dovi sebi, nego ne dovi ni svojoj braći. Muslimanima. Dobro, mi smo ovim završili 229. ajet. Wallahu ta'ala namo salli na amadu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu, Allahu.